predsjedništvo Bosne i Hercegovine, formirajući glavni štab teritorijalne obrane Republike Bosne i Hercegovine, pošlo je od osnovane zamisli da armiju i štab treba da sačinjavaju svi oni koji se bore za Bosnu i Hercegovinu. Osnova je multinacionalni sastav i teritorijalne odbrane i policije i naravno kasnije i armije Bosne i Hercegovine. U štabu teritorijalne odbrane ispoštovan je taj zahtev, tako da je u junom mesecu bilo 18% Hrvata, 12% Srba i ostalo su sačinjavali glavni štab teritorijalne odbrane Bošnjaci. Prvo odredi kasnije brigade u svom sastavu bile su predstavnika naroda koji na određenom prostoru živio i uključio se u borbu.